ako među vama bude 100 strpljivi, pobjedit će 200. A ako bude 1000, pobjedit će 2000. 1:2. Pazite. U prvo vrijeme islama, kada su se okomili i istok i zapad, i žuti i crveni, svako na zemlji okomio se na muslimane, trebalo je da jedan nosi koliko? Jedan da bude za desetericu. Kada je islam nakon toga ojačao, kada su muslimani tako postali, imaju svoju zemlju, imaju iza sebe zaštitnika, imaju snagu, onda je dovoljno bilo da bude šta? Jedan da nosi za dvojicu. Pitate se onda zašto su prvi muhađiri imali veliku nagradu? Zašto je rekao poslanik sallallahu sallame Halid ibn Walidu, kaže nemojte, kada je uvrijedio Abdurrahman ibn Aufa, kaže nemojte vrijeđati moje ashabe. Tako mi onoga uči ruci je moja duša da neko od vas uloži koliko brdo Uhud zlata na Allahovom putu. Ne bi, kaže, dostigao ni pregršt, ni pola pregršta onoga što su oni davali. Što su oni davali? Datule. Ne zlatu. Kako zlatu? Sve da ječam. Pola pregršti ječma. Abdurrahman ibn Auf dao pola pregršti ječma. Ti dao brdo Uhud, serija brda, dao ti se to zlata na Allahovom putu i opet sjediš i ti miskin, a on gazda. U nekim mustahređima se navodi rivajet u kome se kaže kada bi neko od vas svakog dana davao koliko brdo Uhud zlata, ne bi dostigao, kaže, ni pola pregršta, niti pregršta koju je šta izvojio neko od ashaba. Pa je to odlika ashabima, velika odlika. Jer su podnijeli teret kad ga je bilo najpreče podnijeti. Nakon toga kada se uključio u islam, uključio se, nakon toga prišlo, la bereke, udvam vam je hajr. Ali niste vi isti kao oni koji su tako prije toga bili i koji su pomagali Allahovu vjeru u teškim momentima.